Društvo guslara Karađorđe iz Kragujevca broji 150 članova, od toga je 20 aktivnih guslara. Sledeće godine proslavljaju jubilej 40 godina postojanja, tokom kojih su osvojili 14 pehara. Nova nagrada je, kažu, potvrda kvaliteta i napornog rada članova društva. To je jedna, ovako, prvo to je ponos, a i podrška. U konkurenciji preko 100 guslara, da kažem, mi smo došli u situaciji da budemo drugi. Da nam je učestvovala cela ekipa, nego 4 guslara iz opravdanih razloga nisu mogli da nastupe, verovatno da bi bili i prvi. Ali u suštini, ako uzmete u obzir da je to republičko takmičenje, da smo na tom nivou drugi, to je, mislim, veliki uspeh. I guslari i predstavnici grada su na prijemu u lokalnoj samoupravi naglasili značaj i važnost ovog instrumenta za istoriju našeg naroda. Vrlo je važno, evo ovako, razvijati i boriti se za neke prave vrednosti, malo odvojiti mlade od interneta, od videoigrica i drugih sadržaja kojima su preplavljeni zapravo danas i na ovaj način, da kažem, usmeravati ka nekim pravim vrednostima da poštuju kulturu, istoriju i tradiciju našeg naroda. Gusle su sačuvale od zaborava mnoge istorijske događaje i zbog toga su oni značajni za kulturu, istoriju i tradiciju i običaje našeg naroda. Grad Kragujevac je finansijski podržao ovu manifestaciju i uopšte programski sadržaj Udruženja guslara Karađorđe, s obzirom da su oni opravdali to poverenje koje smo im ukazali, evo osvojivši ovo drugo mesto na takmičenju guslara Srbije. Prošle godine gusle su upisane na UNESCO-vu listu nematerijalne kulturne baštine, gde pored kola i slave predstavljaju tradiciju srpskog naroda.